Specijalna emisija snimljena pre 3 godine o Košarama, najvećoj kopnenoj bici u toku ratnih sukoba na Kosovu i Metohiji. Posle emitovanja filma Heroji bitke za Košare, u studiju su govorili komandant odbrane Košara Ljubinko Đurković sa svojim ratnim saborcima Vladanom Avramovićem i Vojislavom Vukašinovićem, kao i majka poginulog borca sa Košara Jovanka Ostojić. Da, možda ne, repriza specijalne emisije o herojima bitke za Košare. Autor i urednik Olivera Kovačević. Nedelja u 22 na Prvom.